Bojan, ovo su veliki dani za grad na Moravi. Naime, u Mašinsko-saobraćajnoj školi u Čačku gradi se novi objekat za dualno obrazovanje. Pa predlažem da pogledamo i tu priču. Imamo mehatroniku, imamo tehničare za kompjutersko upravljanje CNC mašina, mašinske tehničare za kompjutersko konstruisanje, to su zanimanja četvrtog stepena, modelari, rekao sam već, modelari odeće, odnosno tehničari modelari odeće iz tekstila i imamo treći stepen operatere mašinske obrade, mehaničare motornih vozila, takozvane bivše automehaničare i bravare za varivače. To su obrazovni profili koji su pod dualnom sistemu. Cilj jeste da se proizvode kadrovi za već postojeće kompanije, da se one ojačavaju, osnažuju, ali naravno i visoko obrazovani kadrovi da kroz dualno obrazovanje, ali i školovanje steknu svoje kvalifikacije, ali i znanje u kompanijama koje su pokretači svega ovoga.